Sveta majka naša crkva pravoslavna danas proslavlja Krstovdan, svetu Plakilu caricu, prepodobnog mučenika Makarija Solunskog i prepodobnu Mariju Tarsijsku. Njihovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Krstovdan. Ovoga dana praznuju se dva događaja u vezi sa časnim krstom Hristovim. Prvo, pronalazak časnog krsta na Golgoti i drugo, povratak časnog krsta iz Persije opet u Jerusalim. Obilazeći svetu zemlju, sveta carica Jelena namisli da potraži časni krst Hristov. Neki starac Jevrejin po imenu Juda jedini znade mesto gde se krst nahođeše, pa prisiljen od carice izjavi da je krst zakopan pod hramom Venerinim, koga podiže na Golgoti car Adrijan. Carica naredi te porušiše taj idolski hram, pa kopajući u dubinu nađoše 3 krsta. Dok carica beše u nedoumici kako da raspozna krst Hristov, prolažaše mimo toga mesta pratnja sa mrtvacem. Tada patrijarh Makarije reče da meću na mrtvaca redom jedan po jedan krst. Kad metnuše prvi i drugi krst, mrtvac ležaše nepromenjeno, a kada staviše na nj treći krst, mrtvac ožive. Po tome poznaše da je to časni i životvorni krst Hristov. Metnuše ga potom i na jednu bolesnu ženu i žena ozdravi. Tada patrijarh uzdiže krst da ga sav narod vidi, a narod sa suzama pevaše Gospode pomiluj. Carica Jelena napravi kovčeg od srebra i položi u nj časni krst. Docnije car Hozroj, osvojivši Jerusalim, odvede mnogi narod u ropstvo i odnese krst Gospodnji u Persiju. U Persiji krst je ležao 14 godina. 628. godine car Grčki Iraklije pobedi Hozroja i sa slavom povrati krst u Jerusalim. Ušavši u grad, car Iraklije nošaše krst na svojim leđima. No, najedanput stade car i ne mogaše ni koraka kročiti. Patrijarh Zaharija vide angela koji sprečavaše caru da u raskošnom carskom odelu ide pod krstom i to po onom putu po kome je Gospod bos i ponižen hodio. To viđenje objavi patrijarh caru. Tada se car svuče, pa u bednoj odeći i bosonog uze krst, iznese ga na Golgotu i položi u hram Vaskrsenja na radost i utehu celog hrišćanskog sveta. Sveta Plakila carica, supruga cara Teodosija Velikog. Bila istinita hrišćanka i po umu i po delima. Naročito se odlikovala pomaganjem bednih i bolesnih ljudi. Kada su joj neki govorili da se to ne slaže s carskim dostojanstvom, ona je odgovorila: carskom zvanju priliči da pomaže novcem. Moje pak lične trudove oko ništih ja dajem onome koji je blagoizvoleo dati meni to zvanje. Upokojila se mirno oko 400. godine. Prepodobni mučenik Makarije Solunski. Učenik svetog Nifonta, patrijarha u vreme kada se ovaj bavio na podvigu bezmolstvovanja u Vatopedu. Makarije žuđaše za mučeništvom za Hrista Gospoda i umoli svetog Nifonta za blagoslov. Prozorljivi patrijarh, videći da je to volja Božja, blagoslovi mu put na mučeništvo. Makarije ode u Solun i u jednoj gomili Turaka počne da govori o Hristu kao jedinom istinitom Bogu. Turci ga istuku i bace u tamnicu. Kad su ga izveli na sud, Makarije vikne Turcima: o, kad bi vi poznali istinu i krstili se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Turci mu odseku glavu 1527. godine. U tom času sveti Nifont video duhom iz Vatopeda i objavio monahu mučeniku smrt Makarijevu govoreći: znaj, čedo, da je sabrat tvoj Makarije skončao danas mučenički i da se uznosi na nebo, troždvestvujući i radujući se Gospodom. Molitvama njegovim da se i mi udostojimo blaženstva. Prepodobna Marija Tarsijska. Živela sasvim razvratno. 2 monaha putujući kroz Tars odsednu u gostionici gde Marija provođeše blud. Kada pristupi monasima, oni je ukoreše i odgurnuše kao nečistu.
ona se najedanput pokaja i zareče se toga časa nikad više ne grešiti. Monasi je uzeše i odvedoše u ženski manastir, gde se Marija do starosti podvizavaše. Udostojila se čudotvorstva i za života. Rasuđivanje. Kao što se sveća od sveće pali, tako i dobro delo od dobroga dela. Neki patricije htede pokloniti crkvi jedan zlatan krst, pa pozva mladog i iskusnog zlatara, dade mu mnogo zlata na meru i poruči mu da izradi krst kakav on željaše. Siromašni kujundžija, videći koliku žrtvu čini patricije radi duše svoje, razgore se srcem prema Bogu, pa se rešite i on dodade onoj gomili zlata patricijevog svojih 10 zlatnika. Kada krst bi gotov, patricija izmeri krst i nađe da je teži od onoga zlata što on dade mladiću. I odmah stade da kara mladića kao lopova, podozrevajući ga da je utajio nešto od njegovog zlata i na mesto utajenog zlata metnuo neki drugi težak metal. Kada mladić vide patricija jarosna, on mu onda ispovedi svoje delo. Priložih reče i ja od moga zlata, kao ona udovica 2 lepte, da bih primio s tobom nagradu od Hrista. Čuvši ovo, patricije razneži se srcem i reče čestitom mladiću: od danas te uzimam kao svoga sina i naslednika celog mog imanja. Beseda o istinitosti svedočanstva Hristova. Ako ja svjedočim za sebe, istinito je svjedočanstvo moje. Svetlost istinito svedoči kad svedoči o postojanju sunca i ne laže. Isto tako i Gospod Isus istinito svedoči sve što svedoči. On je sišao među ljude kao nebeski svedok, da posvedoči postojanje trojedinog Boga, postojanje sveta, angela i duša, ljubav Božiju prema ljudima, promisao Božiji o ljudima, silu pravde nad nepravdom, moć istine nad lažju, blaženu besmrtnost pravednika i večnu muku grešnika, vaskrsenje iz mrtvih, sud Božiji i još mnogo ostaloga, što su ljudi pod velom greha samo bledo naslućivali, no nisu znali, niti tvrdo verovali. A pre svega da posvedoči da je on, sin Boga živoga, ravan Ocu svome po biću, sili i ljubavi i ravan Duhu Božijem svetome. Jer svedok je morao prvo posvedočiti sebe, da bi se njegovim svedočanstvima, odnosno drugih tajni, moglo verovati. S gledišta čiste i nepromenljive istine, svako je svedočanstvo Hristovo istinito, no s gledišta pomračenih Jevreja ono nije bilo istinito. Za Boga i angele Božije i pravednike i za večnost i za vreme svedočanstvo je njegovo istinito, zato on i govori: istinito je svjedočanstvo moje. Ali za pomračene umove okorelih grešnika to svedočanstvo nije istinito, zato on ranije i reče Jevrejima: ako ja svjedočim za sebe, svjedočanstvo moje nije istinito, to jest, ono nije istinito za vas Jevreje u samoj stvari, ono je istinito samo po sebi. O Gospode preblagosloveni, Isuse, Sine Boga živoga i jedini spase naš, izbavi nas od nemoći grešničkoga uma i zlobnosti grešničkoga srca. Obasjaj nas svetlošću reči Tvojih večno istinitih. Tebi slava i hvala vavek. Amin.